Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga organizovala je u Brusu besplatnu obuku za sve one koji su zainteresovani da započnu poslovanje. Cilj je podizanje nivoa preduzetničke kulture, čime se stvara mogućnost pokretanja sopstvenog posla i smanjenja nezaposlenosti. Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga Kruševac, s obzirom na to da ima odličnu saradnju sa našim osnivačima, to je opština Brus, realizuje obuku iz modula Start-up obuka, odnosno obuka za početnike u poslovanju. Izbog velikog interesovanja kandidata iz ove opštine, mi smo se rado odazvali tom pozivu. Obuka za cilj ima, pored svih tih osnovnih, da kažem, preduzetničkih karakteristika i tema na temu preduzetništva, i malo ćemo se dotaći finansijskog dela i pravnih aspekata i koji su to izvori finansiranja i sve ono što bude interesovalo, da kažem, kandidati i polaznike, sve one koji su potencijalni preduzetnici, s obzirom da je ova obuka namenjena upravo onima koji planiraju da započnu svoj posao. Interesovanje Brusjana bilo je relativno dobro, a obuci su uglavnom prisustvovali mlađi građani. Posebno zbog toga što ljudi, odnosno da kažem, eto, potencijalni kandidati žele da otpočnu svoje biznise, da uzmu stvar u svoje ruke, da svoje preduzetničke ideje i poduhvate stave na biznis plan, u tome i mi pomažemo, a kasnije da realizuju kroz neke programe podrške, odnosno nabavku opreme ili ostalih nekih sredstava i resursa koji su im neophodni za realizaciju njihovih poslovnih ideja. Agencija za regionalni razvoj održala je promociju novog programa podrške prerađivačkoj industriji koji je raspisala Razvojna agencija Srbije. Program je raspisan pre 2-3 dana praktično i ona se tiče podrške prerađivačke industrije pre svega, i to u oblasti 4 sektora, dakle plastika i guma, drvna industrija, drvo i nameštaj, metalska industrija i prehrambena industrija. I koncipirano je tako da se 50% subvencioniše od strane Razvojne agencije Srbije, 50% je učešće korisnika, odnosno potencijalnih kandidata. Htjela bih još samo da kažem da se ovaj program tiče već firmi koje postoje, koje posluju, i potrebno je bar da imaju dva završena računa, da kada vode dvojno knjigovodstvo. To mogu reći samo neke od uslova. Zainteresovani kandidati za ovaj program mogu se javiti Agenciji za regionalni razvoj, čije se prostorije nalaze pored zgrade suda u ulici Tanaska Rajića u Kruševcu, ili na broj telefona 202 336, kao i putem sajta i društvenih mreža.